Poštovani gledaoci, pratite Topa 1. Ja sam Nevena Cvijević, a slijede najvažnije vijesti dana. U Crnoj Gori je trenutak za promjenu jer Crna Gora mora biti važnija od bilo kog pojedinca, kaže Marović. Katnić obraćanje Marovića nazvao propagandom, Kneževića nazvao Gebelsom. Specijalni tužilac otkrio da je Stijepović ispričao i više nego što su ga pitali o aferi koverta. Sutra sunčano i toplije. Bivši visoki funkcioner Demokratske partije socijalista Svetozar Marović pojavio se u javnosti nakon dugo vremena uključivši se uživo preko Instagram profila predsjednika Atlas grupe Duška Kneževića. On je iznio detalje saradnje sa Đukanovićem ističući da sukob lidera DPS-a i Srpske pravoslavne crkve proističe iz ideološke pozicije i političkog plana Đukanovića jer smatra da će na taj način zaokružiti crnogorski identitet. U toj interpretaciji da je Crna Gora samo crnogorska i oni građana koji su crnogorci i koji glasaju za DPS. Poručio je da zakon o slobodi vjeroispovijesti treba povući i da su zahtjevi vlasti neozbiljni i tragični. Marović kaže da je kasno shvatio da je odluka pala da on bude crnogorski Ivo Sanader. Nije tačno da Crna Gora nije moguća bez ove vlasti. Ona nije moguća bez naroda, bez demokratije i bez svoje crkve, naveo je Marović. Iako moje srce je u velikoj mjeri vezano i u velikoj mjeri potrošeno, ako smijem tako reći u DPS-u, u ovom trenutku bi glasao da DPS bude bolji, a da bi DPS mogao biti bolji, potrebno je da se promijeni, a da bi se promijenio, potrebno je da se i Crna Gora promijeni i da dođu neki koji će pomoći da Crna Gora dobije i neki novi sadržaj i da se pokaže da je Crna Gora moguća i bez nas. Mi smo 30 godina bili na vlasti. Komentarisao i da mu je glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić otvorio oči tako što ga je suočio sa realnošću njegove pozicije. Kaže i da mu je Katnić u kontekstu pregovora o sporazumu o priznanju krivice kazao da ako se njegov prijatelj zainteresuje, njegova kazna će biti različita. Uslijedio je odgovor Katnića koji je sinoćne obraćanje Marovića nazvao propagandom. Kazao je da nikada nikome nije službeno pomenuo Mila Đukanovića, a da su se mnogi pozivali na njega. Osim toga, on je naglasio da bi Srbija morala izručiti Marovića Crnoj Gori. Takva propaganda je vršena sinoć. U jednu situaciju takvo je uvedeno lice koje je pravosnažno suđeno. Vidjeli ste kako je prekidano i tako dalje, kada to lice nije željelo da iznosi neke činjenice koje su mu zadate i kako je dodatno ohrabrivan. Ja za uvezi toga vam mogu reći, izjavio sam vam kada sam prije, evo je šesta godina, prihvatio ovu funkciju, da sam se samo jednom službenom životu, a privatno nikada vidio sa Milom Đukanovićem, i da sam tada tražio da dobijem podršku od vlade koje on predsjedavaju nespornog državotvornog osobe u Crnoj Gori, podršku za borbu protiv organizovanog kriminala, visoke korupcije i ostalog. Bezrezervno je prihvatio, to sam vam kazao i kazao da ne trebam da razmišljam ni o jednom izuzetku, uključujući ni njega ni Ivo Maja. Katnić je komentarisao i predsjednik Atlas grupe Duška Kneževića, nazivajući ga Gebelsom. Imao je plan da se glavni specijalni tužilac predstavi kao neko ko sluša naloge Đukanovića, kazao je Katnić. Naglasio je da je u pripremi optužnica protiv Kneževića za navodnu štetu pričinjenu opštini Budva i akcionarima u jednom poslu vrijednom oko 28 miliona eura. Planiram podnošenje do 10 optužnica, više ne, jer prema njemu imam određenu naklonost, rekao je Katnić. Pošto je bilo budvi riječi, da li je neko ovdje od vas prisutni, ako nije ovdje daje mogućnost, ja ću podnijeti optužnicu, mi ćemo podnijeti, kad kažem ja mislim na specijalno državno tužilaštvo i slučajno govorim u jednini u mom imenu, i za šteta koju je i ono lice, dakle, taj DK učinio budvi, kao i svakom drugom gradu u Crnoj Gori, pomenuću samo jedno zemljište koje je, dakle, uloženo kao u ovaj snimači ulogu u jednu firmu od 1.140.000 eura, koje je kasnije prebačeno u drugu firmu, prodato za 18, pa potom još neko zemljište za 28 miliona. Tu je opština Budva imala 21% svojeg udjela i manjinski akcionari 11%. To je sve oduzeto i nikada nije vraćeno.
A komentarišući slučaj koverta, Katnić je otkrio da je visoki funkcioner DPS-a Slavoljub Migostijepović priznao i više nego što su ga pitali. Zato i nije bilo potrebe da se određuje pritvor, a da je bilo, tražio bih, budite sigurni, rekao je Katnić, dodajući da izviđaju i kako je predsjednik parlamenta Ivan Brajević prodao zemljište u Danilovgradu. Osumnjičeni za ubistvo Saše Klikovca planirali su ubistvo više visoko pozicioniranih članova suprotstavljenog kriminalnog klana, kao i članova porodica visoko pozicioniranih službenika službi bezbijednosti. To je kazao Dragan Radonjić, šef specijalnog policijskog odjeljenja na današnjoj preskonferenciji. Glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić kazao je da je za ubistvo Klikovca dato 100.000 eura. Za ovo ubistvo je do stepena osnovane sumnje saznato da je dato 100.000 eura. Za ubistvo visoko pozicioniranog pripadnika druge kriminalne grupe određeno je bilo 500.000. Trebalo da se izvrši na jednoj lokaciji u Crnoj Gori, jednoj planini, ovim snajperom, odnosno ovim karabinom ili ovom puškom sa optičkim nišanom. 500.000 sam rekao i za ubistvo ovo, dakle, pripadnika MUP-a ili porodice 200.000, što će reći 800.000 eura. Specijalna tužiteljka Sanja Jovićević je na današnjem presu Specijalnog državnog tužilaštva i Uprave policije govorila o predmetu Možura. Ona je istakla da je SDC u posjedu dokumentacije o prenosu i da je u toku analiza, ali i financijskih transakcija između pravnih lica, uključenih u te poslove i njima povezanih lica, kako bi utvrdili da li je počinjeno dijelo pranje novca i zloupotreba ovlašćenja u privredi. Specijalno državno tužilaštvo je u posjedu dokumentacije koja se odnosi na statusne promjene izvršene u imovini pravnih lica učesnika u ovom pravnom poslu i ona je predmet opsežne analize koja podrazumijeva ne samo analizu ugovornih prava i obaveza i prenosa sa jednog pravnog lica na drugu, već i analiza tokova novca između istih i sa njima povezanih pravnih lica, a sve prednje u pravcu utvrđivanja eventualnog postojanja krivičnog djela pranja novca, zloupotreba službenog položaja i zloupotreba ovlašćenja u privredi. Zamjenik predsjednika DPS-a Duško Marković ocijenio je da moderan savremeni svijet, posebno svijet u 21. vijeku, nije zabilježio i ne pamti da se jedna vjerska zajednica uključila u izborni proces. Svjedočim ovih dana da nam pristalice Demokratskog fronta i SNP-a prijete, da prijete našim glasačima da to rade i javno i tajno, pozivima i različitim vrstama oglasa, da nas kunu i proklinju sveštenici u njihovim političkim povorkama. Ne obraćajte pažnju na te galamđije i te kukavice, kaže Marković. Moderan, savremeni svijet, posebno svijet u 21. vijeku, nije zabilježio i ne pamti da se jedna vjerska zajednica uključila u izborni proces. Ne pamti se situacija da su političari iz crkava i manastira, da političari iz crkava i manastira kreću u političku kampanju. Niko ne pamti, niko nije registrovao da je bilo koji sveštenik, bilo koje vjerske zajednice, širom planete, uključen u političku agitaciju bilo koje političke stranke. Dakle, mi to imamo u Crnoj Gori. Nosilac liste Koalicije za budućnost Crne Gore, Zdravko Krivokapić, kazao je danas u Plužinama da je najveća turbulencija u državi ovog puta vezana za ono što čini vlast prema pravoslavlju. Mi smo sve ovo mogli očekivati od zavojevača, ali ne nikako od naše braće koja neprimjereno i nečasno donose zakon koji vrijeđa i unižava pravoslavlje, rekao je Krivokapić, dodajući da je uvjeren u ubjedljivu pobjedu opozicije na izborima. Kandidat za poslanika SDP-a Raško Konjević ocijenio je da Crnoj Gori treba odgovorna vlast koja radi u interesu građana. Danas su ključni poreski dužnici privilegovani tajkuni pod zaštitom DPS-a, koji budžetu i građanima duguju preko 350 miliona eura. Zapanjujuće je da pojedini tajkuni mogu godinama da duguju poreze, rasparčavaju imovinu kompanija i još dobijaju kredite sa državnim garancijama.
Crnoj Gori su potrebne promjene i građani to očekuju. Potrebne su promjene nakon kojih direktorica plantaža neće moći da dnevno zarađuje 250 eura mjesečno, više od 7.000, godišnje skoro 100.000 eura, dok firma grca u lošim rezultatima, ističe Konjević. Kandidat za poslanika i predsjednik odbora Demokrata prijestolnice Danilo Mrvaljević napadnut je na Cetinju. Kako kažu u Demokratama, njega je provocirao i napao DPS aktivista Željko Draganić. Draganić je uputio niz prijetnji i uvreda Mrvaljeviću kao i njegovoj porodici, saopštili su iz Demokrata. Slučaj je prijavljen upravi policije, a protiv napadača podnijeta krivična prijava. A si došla provociraš? Mene smetaš. Ja tebe smetam, jel? Narušavaš mi jedan mir. Ja tebe narušavam. Jeste, jer nosi masku. Ja te molim da me slobodiš. Nosi masku. Ja te molim da me slobodiš i da ne razgovaraš sa mnom. Mene ćeš da sretneš, jel? A? Mene i porodicu, jel? Mene i moju porodicu ćeš ti da sretneš, jel? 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 Jesi ti to popio malo? Pa došla mene provociraš ovdje. Pa došla mene provociraš ovdje, jel? Ja te zamolim da izađeš napolje. Ja sam oni izađeš, da mi se ne obraćaš, da mi se ne obraćaš. Da mi se ne obraćaš. Nosi masku, stavi još nešto na glavu. Da mi se ne obraćaš. Usta to što ti pripada. Treba da se stidiš, što je stari, tako ponašaš. Treba da se stidiš. Stari čovjek. Sram tebi. Gordana, molim zvaću da posvjedočiš što sam ja dirao ga čovjek ovdje. Rekao sam, stavi glavu. Ajde, da ti se kaže. Sad ćemo mi da zovemo odmah. Laboratorije Instituta za javno zdravlje su od posljednjeg presjeka završile PCR analizu 540 uzoraka, među kojima je otkriveno 66 novopozitivnih slučajeva infekcije koronavirusa, saopšteno iz Instituta za javno zdravlje. Novi slučajevi su iz Podgorice, njih 26, Rožaja 19, Bijelog polja 7, Berana 4, Pljevalja 3, Nikšića i Tuzi po 2, Budva, Bara, Gusinja po 1 osoba. Od posljednjeg presjeka prijavljene su 3 smrtne ishoda povezana sa infekcijom koronavirusa. I to kod pacijenata iz Nikšića, Bijelog polja i Plava, liječenih u opštoj bolnici Nikšić, opštoj bolnici Berani i kliničkom centru Crne Gore. Preminuli pacijenti su rođeni 1937. 43. i 39. godine. Ukupan broj smrtnih slučajeva povezanih sa COVID-19 od početka juna mjeseca je 78, a od početka godine 87. Predsjednik Hrvatske Zoran Milanović izjavio je da je današnja komemoracija srpskim civilnim žrtvama rata u Gruborima neka vrsta duga časti prema onome što se dogodilo prije 25 godina, dodavši da je to u njemu izazivalo moralni užas. Lako je sada govoriti nakon 25 godina da za ovo nije niko lično odgovarao. Zna se otprilike ili skoro tačno koja je jedinica bila ovdje tog dana, kazao je Milanović. Obraćanje je završio stihovima pjesme Ostajte ovdje, srpskog pjesnika Alekse Šantića, rođenog u Mostaru. Teško je reći, ovdje nema danas nikoga, da ljudi ovdje trebaju ostati. Ali jedan veliki srpski pjesnik bi otprilike rekao ovako: ostajte ovdje, sunce tuđeg neba ne grije tako ko što ovo grije, Grki su tamo zaloga i hljeba, gdje svoga nema i gdje brata nije. Vječna pamjat. Nakon što je policija upucala nenaoružanog afroamerikanca sa 7 metaka u leđa, u nekoliko gradova organizovani su protesti. Građani su izašli na ulice Njujorka, Minneapolisa i Kenoše, gdje je 29-godišnji Jacob Blake teško ranjen. Demonstranti su blokirali ulice i palili automobile, a policija ih je pokušavala rastjerati suzavcem. Na ulici je izvedena i nacionalna garda. Za kraj informacije o vremenu. Sjutra pretežno sunčano, na sjeveru ujutru niska oblačnost ili magla. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha 8 do 20, a najviše dnevno do 33 stepena. Bile su to najvažnije vijesti, ostanite uz A1.